Na putu koji povezuje Staru Pazovu i Golubince ovih dana se postavlja završni sloj asfalta. Mehanizacija je na terenu i cijelih 12 kilometara bi trebalo da bude završeno u narednih 15 dana, što s velikim nestrpljenjem očekuju stanovnici ovog sela. Za sad je dobro, bit će nam u svakom slučaju bolje, a vidjet ćemo. Nadamo se, samo nama kamioni mnogo prolaze, to je problem. Što pre da završe to, da se ne mučimo, da ne idemo okolo na Inđiju. Put je dobar. Dobro je što je put asfaltiran, a nije dobro što je povećana brzina. Mi smo uložili velika sredstva da bi popravili, da bi bili u ravni sa putom. Sad ćemo morati da izlazimo uz breg. Jedino to što nismo zadovoljni, inače ovako smo zadovoljni. Treba se znati radovati. Ovo je za našo, to je put ekstra. U pitanju je putni pravac od regionalnog značaja koji predstavlja glavnu ulicu i prostire se kroz celo selo, povezujući ga sa Starom Pazovom s jedne strane i Putincima sa druge strane. Mi smo itekako zadovoljni, prezadovoljni što smo dobili ovakvu investiciju, novi put koji prolazi kroz celo selo, kroz dve glavne ulice, i zaista bih hteo ovom prilikom da se zahvalim i predsjedniku Vučiću koji nam je obezbedio ovu investiciju, što nije zaboravio na nas Golubinčane, i naravno predsjedniku našem Đorđu Radinoviću koji je insistirao da se ubrzaju radovi, i evo vidite i sami kakvim tempom to ide. Na licu mesta bio je i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je izrazio zadovoljstvo zbog investicije, jer put je rađen 1968. godine od kada nije bilo većih ulaganja, a sada se radi kompletna rekonstrukcija i izgradnja novog puta. Investitori su javno preduzeće Putevi Srbije i opština Stara Pazova. Ovakav put radit će se do blizu Putinaca, odnosno do teritorija naše opštine, i očekujemo da u narednih 15 dana će ovaj posao biti završen. Posao je veliki, vrijednost investicije je oko 400 miliona dinara, radi se 12 kilometara puta. Radovi na pomenutom putnom pravcu izvode se paralelno sa izgradanjem nadvožnjaka u sklopu rekonstrukcije brze pruge. To je u stvari veza Stare Paze i Golubinjaca. Mi se očekujemo negde do 1. februara da bude završen i nadvožnjak. Zaista se odužilo i meni je jako žao građana Golubinjaca koji je na neki način već 6 mjeseci se muče, idu okolo naokolo da bi došlo u Staru Pazu, ali koliko je ovo značaj da će sve biti novo, mislim da su građani razumni da će izdržati ovaj period. Put između Stare Pazove i Golubinaca samo je jedna u nizu planiranih investicija kada je u pitanju rekonstrukcija putne infrastrukture u opštini Stara Pazova. Već sljedeći veliki projekat je rekonstrukcija puta Krnješevci-Vojka-Nova Pazova-Stari Banovci, koji je i najduži putni pravac u opštini.